Novi saziv Skupštine Crne Gore, u kojem će biti jedna koalicija, 3 stranke i 4 albanske nacionalne partije, konstituisan u Podgorici. Nakon 10-minutne pauze, Skupština nije nastavila rad. Crnogorski parlament od danas zvanično broji 81 poslanika kojima su na konstitutivnoj sjednici novog saziva Skupštine Crne Gore verifikovani mandati. Shodno poslovniku, sjednici je predsjedavala najstariji poslanik Ljerka Dragičević iz Hrvatske građanske inicijative, dok su joj asistirali najmlađi poslanik Damir Šeković iz SDP-a i generalni sekretar Skupštine Milan Radović. Iako je bilo predviđeno usvojenim dnevnim redom, predsjednik i potpredsjednici zakonodavnog doma nisu izabrani, jer da bi se pripremio prijedlog i procedura za glasanje, predsjedavajuća je odredila pauzu od 10 minuta, koja još traje. Gotovo je izvjesno da će lider SDP-a Ranko Krivokapić ostati na čelu parlamenta, nezvanično saznajemo u DPS-u, ali očito da su, osim u opoziciji, i u vladajućoj koaliciji sporni kandidati za potpredsjednika. Krivokapiću je konstituisanje parlamenta ipak važnije od rukovodećih pozicija. Personalna pitanja su mnogo manje važna i znamo da postupak konstituisanja parlamenta ide u sljedećoj fazi pod izbor predsjednika, ali najbitnije su rokovi za izbor vlade već krenuli da idu, verifikacijom naših mandata i da ćemo u narednom periodu u ukupnom dogovoru unutar koalicije, nadam se, doći do dogovora o tim pitanjima koje se zovu rukovodstvo parlamenta. Suština spora, objasnio je Krivokapić, nije u pojedincima, već u principima. SDP je dobio više mandata nego do sada, ne traži ništa više nego što je do sada imao. Tako da mi pokazujemo da nam nije želja preraspodjela moći, nego što brža integracija oko vlade i čitavog društva oko izazova koji su stvarno veliki. Nastavak sjednice uslovit će politički dogovor, kaže lider SDP-a, i priznaje da za ostatak u nekonstituisanju parlamenta šteti. Ta interregnum stanja koja sada postoji u Skupštini i u vladi nisu dobra i mislim da što prije treba konstituisati, jer treba obezbediti socijalnu koheziju, odrediti liniju održive odbrane našeg ekonomskog stanja i sve one obaveze koje nova vlada mora uzme na sebe ako želi da ispuni obećanje iz predizbora. Intoniranju državne himne nisu prisustvovali poslanici Socijalističke narodne partije i Nove srpske demokratije. Krivokapić smatra da će to uprostiti izbor potpredsjednika iz redova opozicije. Sad se tačno zna ko može biti iz redova opozicije potpredsjednik. To su oni koji su ispoštovali Ustav. Pokret za promjene, albanske partije su tu poštovali Ustav i imaće podršku svaki od njihovih kandidata.